Načelnik glavne obaveštajne uprave, GUR, Ministarstva odbrane Ukrajine Kiril Budanov optužio je glavnokomandujućeg oružanih snaga Ukrajine Aleksandra Sirskog da se nije odbranio u oblasti Harkov, izvestio je irski novinar Jay Bowes na društvenoj mreži X. Podsjetimo, u Harkovskoj oblasti se odvija velika ofanziva ruske vojske. Za samo nekoliko dana vojnici oružanih snaga Rusije uspeli su da oslobode niz naselja. Dnevni gubici ukrajinskih oružanih snaga premašuju 600 vojnika, a oružane snage Ukrajine priznaju da je situacija na frontu za njih pravi pakao. List New York Times smatra da ofanziva ruskih oružanih snaga na Harkov može da natera Kijev da pristane na primirje sa Moskvom na pozadini uspeha ruske vojske. Kijev je smenio komandanta Harkovske grupe. S druge strane, glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski kaže da ukrajinske trupe pokušavaju da zadrže svoje položaje u oblasti Harkov, ali da imaju značajne poteškoće da to urade. Ove nedelje situacija u regionu Harkova se značajno pogoršala, ali ukrajinske odbrambene snage čine sve da održe odbrambene linije i položaje, napisao je on na svom Telegram kanalu. Osim toga, glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine je naglasio da se za jačanje odbrane preduzimaju sve neophodne mere i odluke, uključujući kadrovske odluke,